Sledi vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Potpredsednica vlade Republike Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa šefom kancelarije Svetske banke u Srbiji, Stevenom Ndegvom, o realizaciji aktuelnih infrastrukturnih projekata i o novom investicionom ciklusu. Mihajlovićeva je ukazala na to da se do kraja godine završava veliki posao izgradnja drumskog koridora 10, najvažnije saobraćajnice za Srbiju i njene građane, ocenivši da je to rezultat saradnje ministarstva i Svetske banke. Ona je izrazila očekivanje da će ta saradnja biti nastavljena i na novim projektima u novom investicionom ciklusu vrednom 5 milijardi. Na sastanku je bilo reči i o aktivnostima koje se sprovode u okviru reforme putnog sektora. Ministar državne uprave i lokalne samouprave u vladi Republike Srbije Branko Ružić i direktor Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović predstavili su danas novu opremu za skladištenje podataka iz matičnih knjiga u kojoj se nalazi više od 30 miliona podataka o građanima Srbije. Nova oprema za matične knjige smeštena je u državni data centar u skladu sa najvišim tehničkim i bezbedonosnim standardima. Sve matične knjige biće digitalizovane do kraja godine u skladu sa izmenama i dopunama zakona o matičnim knjigama koje je juče usvojila Skupština Srbije. I sve jedinice lokalne samouprave će raditi isključivo u centralnom sistemu upravo na ovoj opremi. Nabavljena oprema, koja je finansirana sa 33,6 miliona dinara iz budžeta ministarstva u okviru projekta Stop birokratiji, omogućava da se unapredi vođenje najznačajnije evidencije o građanima matičnih knjiga, odnosno da se uspostavi registar matičnih knjiga, rođenih, venčanih i umrlih. Ružić je objasnio da nova oprema omogućava da službenici brzo i lako koriste podatke iz ovih evidencija kako bi građani bez opterećenja, stresa i troška vremena i novca, što efikasnije završili poslove koje imaju sa upravom. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u vladi Republike Srbije Branislav Nedimović sastao se danas sa delegacijom Liberije sa kojom je dogovoreno potpisivanje posebnog sporazuma o saradnji dveju zemalja u oblasti poljoprivrede. Sporazum će se odnositi na transfer iskustava i tehnologija koje Srbija ima u poljoprivredi, kao i na povećanje izvoza poljoprivredno-prehrambenih proizvoda iz Srbije na tržište Liberije. Od ovog meseca na teritoriji opštine Stara Pazova važi novo radno vreme ugostiteljskih objekata, među kojima su i objekti za zabavne igre i igre za sreću, koji su registrovani za pružanje usluga ishrane i pića. Ugostiteljski objekti koji pružaju usluge ishrane i pića radnim danima i nedeljom rade od 6 časova do ponoći, a petkom i subotom do 2 umesto do dosadašnjih 1 sat, dok oni objekti koji pripremaju i prodaju brzu hranu radnim danima i nedeljom rade do 1, odnosno do 3 sata ujutru, subotom i nedeljom. Nastupi muzičkih grupa u letnjim baštama dozvoljeni su radnim danima od 18 do 24 sata, dok je petkom i subotom to slučaj do 1 sat iza ponoći. Podsećamo, novčane kazne za nepoštovanje radnog vremena kreću se do 100.000 dinara, dok one vlasnike koji na ulazu vidno ne istaknu radno vreme čeka novčana kazna u iznosu od 50.000 dinara. Preko 600 parking mesta postoji u Staroj Pazovi, dok problem sa parking mestima postoji u naselju Banovci, Dunav i Novoj Pazovi, a u nadležnom preduzeću ističu da će se krajem ove godine, odnosno početkom naredne, ovaj problem staviti na listu prioriteta za rešavanje. Republički hidrometeorološki zavod objavio upozorenje na značajnu promenu vremena za područje Srbije od sutra, kada se očekuju pljuskovi, grnjavine, jak vetar i osetan pad temperature. Promena vremena uslediće zbog premeštanja hladnog fronta preko područja Srbije. Na oblačenje koje će sutra u ranim jutarnjim satima zahvatiti severne i zapadne, tokom prepodneva i sredinom dana proširit će se i na ostale predele, uslovljavajući kišu, pljuskove, grnjavinu, osetan pad temperature, kao i jak povremeno olujni vetar. Republički hidrometeorološki zavod navodi da će u zoni fronta biti lokalno intenzivni pljuskovi sa grnjavinom i količinom kiše više od 20 mm za 3 sata i kratkotrajna pojava sugradice i grada. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.